Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je da Srbija ima potpisane ugovore za vakcine za COVID-19 sa Pfizerom, kineskim Sinopharmom i ruskim proizvođačem vakcine Sputnik V, izrazila nadu da će vakcinacija krenuti u narednim danima i da će struka odlučiti kojim će redom građani biti vakcinisani. Sve tri vakcine očekujemo da u određenim količinama dođu do kraja godine. Čim budu stigle, znaćete kolika je količina stigla, rekla je Brnabić posle predstavljanja projekta za Ovčarsko-Kablarsku klisuru u Ovčar Banji. Brnabić je novinarima rekla i da će, kao i u vreme vanrednog stanja, Ministarstvo unutrašnjih poslova sa sanitarnom inspekcijom kontrolisati državljane Srbije koji u narednom periodu budu ulazili u Srbiju bez negativnog PCR testa. Od ponoći do jutros imali smo 205 građana koji su ušli bez PCR testa i oni će biti kontrolisani narednih 10 dana. Ukoliko ne urade PCR test i on bude negativan, rekla je Brnabić. Brnabić je u Ovčar Banji rekla da su izgradnjom autoputa do Požege stvoreni uslovi da se saobraćaj izmesti iz Ovčarsko-Kablarske klisure i da se od tog područja napravi zaštićeno područje izuzetnih odlika, prirodno dobro prve kategorije.